Zapadni Balkan bi trebao da iskoristi svoj geografski položaj i postane strateški važan faktor za snabdjevanje gasom stanovnika Zapadne Evrope. U tom smislu bi i Bosna i Hercegovina, smatraju učesnici okruglog stola, trebalo da zauzme aktivniju ulogu i postane važan dio kopnenog dijela projekta Turski tok, vođeno isključivo svojim ekonomskim interesima i mogućnostima razvoja gasifikacije. Poslušajmo izjave. Što se tiče Srbije, mi smo počeli radove na Turskom toku, zvanično se to zove interkonektor granica Bugarska, granica Mađarska. Do sada je negdje urađeno oko 30 km u varovima, stiglo je preko 120 km cevi i negdje je skinuto preko 150 km humusa. Dakle, u Srbiji se sve dobro odvija. Gasovod Turski tok kroz Srbiju otvara priliku i vrlo je značajna priča za Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu sa aspekta obezbeđenja novog izvora gasa i realizaciju nacionalnog projekta Republike Srpske, a to je gasifikacija Republike Srpske od Bijeljine prema Banja Luci. U ovim trenucima Bosna i Hercegovina koristi skromne količine gasa. Riječ je o 600 miliona kubika, od čega 1/3 otpada na Republiku Srpsku, a 2/3 na Federaciju Bosne i Hercegovine. Toliko u ovom javljanju. Studio.